Prvi deo obuke o tematskom predavanju o poplavama realizovan je za sve članove opštinskog štaba za vanredne situacije i radnike javnokomunalnog preduzeća Komnis opštine Bela Palanka. Obuka je deo projekta prekogranične saradnje opština Bela Palanka i Etropole. Pitanje je rana dojava sistema za poplave. Preduzeće je prateći partner u projektu, vrednost naše strane je oko 260.000 eura. I jedna od planiranih aktivnosti je upravo dvodnevna obuka za članove, odnosno za one koji će sutradan biti, da kažem, učesnici tog projekta kada se on bude implementirao u praksi. Polaznike očekuje još jedna petodnevna obuka. Po završetku obuke bit će im uručeni i sertifikati. Obuka je dva dana po 5 časova, tako da ukupno 10 sati je, da kažem, trajanje cele obuke. Ono što je također predviđeno jeste i nabavka određene opreme, to je softver, kao i nabavka jednog vozila, tako da će sve to biti realizovano u nekom periodu od narednih 18 mjeseci. Vrednost projekta je više od 590.000 evra. Počeo je u maju i trajaće 2 godine. Opštine Bela Palanka i Etropole već godinama zajednički realizuju projekte koji se finansiraju sredstvima iz IPA programa.